Prema optužnici, bivši slovenački premijer Janez Janša je od posredničke finske kompanije Patria prihvatio mito. Riječ je o nagradi koja mu je obećana ukoliko ova firma dobije posao opremanja slovenačke vojske. Patria je 2006. i dobila posao vrijedan 278 miliona eura. Suđenje u ovom slučaju traje od 2011. Bivši premijer smatra da se radi o montiranom procesu čiji je cilj da se on ukloni sa političke scene Slovenije. Janša tvrdi da će dokazati svoju nevinost, ako ne pred slovenačkim, onda pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu. Ova presuda je sramota za slovenačku državu, ne samo za slovenačku državu, već i udarac za sve one koji su se trudili uspostaviti vladavinu prava da se spriječe politički motivisani procesi. Preduzet ćemo sva pravna i politička sredstva ovdje i u Evropi. Borit ćemo se do kraja. Pred Okružnim sudom u Ljubljani presudu je dočekalo i nekoliko stotina pristalica i protivnika Janeza Janše, među kojima je mir održavala policija. Pored Janše osuđeni su i vlasnik posredničke firme Rotisa Ivan Črnčković i general Tone Krković. Tokom istrage koja je trajala skoro dvije godine došlo se i do saznanja da je sumnjivih poslova bilo i u Hrvatskoj, koja je 2007. godine od iste firme nabavila 84 oklopna vozila za 112 miliona eura.